Vidim, ko je životinja kralj evropskih šuma? Ja samo znam za kralja džungle, a to je lav, a za drugi nisam čuo. Koja bi to mogla da bude životinja? Neka velika, pametna. Znam, to je mrki medved. Mrki medved je najveća evropska kopnena zver. Živi uglavnom u brdsko-planinskim krajevima. Odlikuje ga velika težina. Znači, odrasli primjerci budu između 150 i 250 kg teški. U prirodi medvedi u proseku žive nekih 20 do 30 godina. To su dominantno noćne životinje koji veći deo dana provode u skrovištima. Interesantno je da je Srbija jedina evropska zemlja na čijoj teritoriji žive tri evropske populacije medveda. Znači, imamo dinarsko-pinsku populaciju na zapadu i jugozapadu zemlje. To je ujedno naša najveća populacija i ona broji oko 100 jedinki. Zatim imamo karpatsku populaciju u severoistoku zemlje, koja broji nekih 6 do 10 jedinki i istočno-balkansku populaciju na istoku zemlje, koja broji svega par jedinki. Mrki medved je zver koja zahteva velike površine svoje individualne teritorije, žive solitarno, osim u periodu parenja i osim u periodu kada ženke, mečke vode svoj porod. Medvedi su tipične omnivorne životinje, što znači da oni u svojoj ishrani koriste i hranu biljnog i životinskog porekla. Interesantno je da se kod njih način ishrane menja sezonski, što je povezano sa hibernacijskim periodom koji postoji tokom zime, tako da tokom tog aktivnog perioda godine, od proleća do jeseni, najprije imamo period hipofagije, kada se medvedi smanjeno hrane i tada uglavnom dominira biljna hrana, a zatim sledi period hiperfagije, kada oni pojačano unose hrane kako bi nagomilali dovoljne količine masti za predstojeću zimu. Tokom tog perioda u ishrani dominira visokoenergetska hrana i to su uglavnom tvrdi šumski plodovi, kakvi su kesten, lešnik, žir ili recimo zrelo voće koje oni nalaze u prirodi, koje je jako bogato ugljenim hidratima i to bi bile jabuke, šljive, kruške itd. Značajan izvor animalnih proteina za medvede predstavljaju recimo larve insekata, iako većina ljudi misli da medvedi intenzivno love. Međutim, oni to ne rade i uglavnom preferiraju da se hrane lešinama uginulih životinja koje nalaze u prirodi. Jedna od veoma značajnih mera upravljanja populacijama medveda kod nas je prihranjivanje, tako da mi na mestima stalnog prisustva medveda imamo stalno u funkciji namenske hranilice na koje se tokom čitave godine iznosi hrana za medvede. Mi sprovodimo već više od 10 godina telemetrijska istraživanja koja podrazumevaju postavljanje GPS ogrlica oko vrata medveda i osnovni cilj tih istraživanja je da se prikupi informacije o kretanju i stanju jedinki iz prirode. Trenutno smo markirali 23 jedinke, od čega aktivno pratimo kretanje 8 jedinki na Tari, Zlatiboru, Goliji i Jadovniku. I analizom svih prispelih podataka do sada dobili smo izuzetno korisne informacije o veličini teritorija medveda, o tipu staništa koje oni koriste, o njihovim obrascima kretanja i aktivnosti, mestima koja koriste kao brložišta, ali i u glavnim koridorima koje koriste prilikom svog kretanja. Medved u Srbiji je trenutno u povoljnom položaju, međutim, zbog relativno male brojnosti od nekih 120 do 150 primjeraka, on je svrstan u kategoriju ranjih vrsta i upravo zbog ovih faktora koji su značajni i značajno ga ugrožavaju u Srbiji. Naš mrki meda jedino može da se takmiči sa polarnim medvedom po veličini. Maštam da ga vidim uživo. Medvedi su uglavnom klone ljudi. Male medvediće bolje da ne sretnu, zato što njihove majke mogu da budu veoma opasne dok ih čuvaju. Svaka majka je takva, a posebno moja.